Srbija ostaje posvećen partner u borbi protiv iregularnih migracija i možete da računate na naše kapacitete kako bismo se s tim velikim problemom izborili, rekao je Stefanović na konferenciji za medije u Beču, na koju se uključio putem videolinka. Mi smo ove godine zaustavili više od 8.500 migranata koji su pokušali da ilegalno pređu našu granicu, rekao je Stefanović i poručio da je važno da uz pomoć država Evropske unije Srbija ojača kapacitete granične policije. U tom kontekstu kao najznačajnije naveo je opremu za videonadzor, termovizijske kamere, dronove i plovila kojima bismo, kako je rekao, mogli efikasnije da kontrolišemo našu granicu. On ističe da se u prihvatnim centrima u Srbiji trenutno nalazi oko 4.350 migranata i navodi da najviše njih dolazi iz Afganistana, Sirije, Pakistana i Bangladeša. Od početka godine 1.277 lica je izrazilo nameru da zatraži azil, dok je samo 50 lica suštinski zatražilo azil i nalaze se u našim azilnim centrima. Ovaj broj vam govori da oni ne žele da ostanu u Republici Srbiji i ne žele da traže azil u Republici Srbiji, već ovo samo koriste kao administrativni mehanizam da bi nastavili svoj put ka Zapadnoj Evropi. Želimo da budemo konstruktivan partner, ali volili bismo i naravno podršku, jer ne možemo da budemo zemlja koja će faktički postati zemlja čekanja na obradu zahteva za azil, niti zemlja povratka migranata koji su ušli ovde koristeći, da kažem, rutu Zapadnog Balkana. Četiri su važne teme na koje moramo obratiti pažnju: upravljanje granicom, suzbijanje krijumčarenja ljudi, sistem azila i vraćanje migranata u zemlje porekla. Mislim na one koji nemaju nikakav osnov za boravak u zemljama Evropske unije, rekao je tokom ministarske videokonferencije potpredsjednik Evropske komisije Margaritis Šinas. I komesar za proširenje Evropske unije Oliver Varhelji deli Šinasovo mišljenje da se moraju razmotriti mogućnosti za vraćanje migranata koji su se nelegalno doselili u Evropsku uniju u zemlje porekla.